Na području opštine Stara Pazova svakog meseca u proseku 3 maloletnika izvrše neko krivično delo. Od ukupno 35 krivičnih dela, 5 se odnose na korišćenje ili prodaju droga. Čija je odgovornost i iz kakvih porodica potiču ova deca? Ne funkcioniše porodica, ne funkcionišu ni deca. Slabo roditeljsko vaspitanje djeca i od toga dolaze. Verovatno to ide sve iz kuće. Sumnjam da roditelji mogu mnogo uticati. U mojoj porodici se nije dešavalo tako nešto. Krađe i teške krađe, nasilnička ponašanja, ugrožavanje sigurnosti, nanošenje lakih i teških telesnih povreda samo su neka od krivičnih dela počinjenih tokom protekle godine na teritoriji ove opštine. I dok se krivica najvećim dijelom svaljuje na roditelje, postavlja se pitanje kakva je uloga države u borbi protiv maloletničke delikvencije. Nadležni policijski službenici sa sertifikatom za rad sa decom i maloletnim licima preduzimaju preventivne i represivne aktivnosti. Preventivne aktivnosti preduzimaju se u okviru projekata Ministarstva unutrašnjih poslova. To su projekti osnove bezbednosti dece, projekat škola, projekat matura, škola bez droge, nasilja i drugi. Aktivnosti koje se preduzimaju u okviru ovih projekata svode se uglavnom na predavanja u školama, ali i na sastanke, tribine, okrugle stolove i razne drugi vidove preventivnih aktivnosti. Najmlađi maloletni počinilac krivičnog dela tokom prošle godine imao je 15 godina, a u ovoj godini u januaru je bilo 2, dok je u februaru samo jedan maloletnik počinio krivično delo.